Na Hilandaru su nastale prve bolnice, prve škole i prve humanitarne misije. Kargo je posvećen humanitarnom radu i zato smo širokog srca prihvatili poziv brata Miloša da učestvujemo u humanitarnoj akciji i da pomognemo da kamp prijateljstva pod pokroviteljstvom manastira Hilandar bude održan ove godine u Beogradu. Hilandar je kuća humanosti, a Kargo želi da postane stub te humanosti i da da primjer drugim kompanijama. Kamp prijateljstva će posjetiti ukupno 350 dece koja dolaze iz ugroženih područja iz srpskih opština. Ta deca su u teškoj materijalnoj situaciji i nisu imale priliku da posete Beograd i centralnu Srbiju uopšte. Jedna grupa je već prošla, sa njima smo imali smo jedan veliki sastanak, jednu veliku priredbu gdje su nas oduševili sa svojim repertoarom, recitacijama i pesmama i bilo je zaista divno. Priredba je bila organizovana odlično, imali smo priliku da čujemo recitacije i izvođenje određenih pesama od strane dece koje su došle iz regiona Kumanova, Kučeva, Knina i sa Kosova i Metohije. Čak i poklone, podijelili smo deci poklone, deca su bila presrećna, prezadovoljna. Sa nestrpljenjem očekujemo drugu grupu, da se sa njima upoznamo i da sa njima provedemo buduće dane u Beogradu. I sve u svemu, osjećaj dobrodošlice je bio toliko iskren i poseban. I to može biti samo iskreno ukoliko su ta deca u pitanju. Kargo, deo tvoje porodice.